Intervju 20 u srijedu 28. januara predstavlja odvjetnicu Vasiju Vidović. Tužilaštva su postala stjecište djece, tužilaca, sudija, djece političara, to nikako nije dobro. I onda imamo situaciju koja se, ja to kao novinar moram spomenuti, dogodila sa portalom Klix. Ja u predratnoj Jugoslaviji, ja nisam čula da se ikada desilo da ta kritikovana komunistička vlast upadne u neku novinsku redakciju da nešto tamo traži. Shvatila sam da zapravo oni, da u tom rješenju kojim je naložen pretres, nikakvog nije bilo dokaza o bilo kakvim, nije bilo... A kako mislite onda da neko može donijeti to rješenje ako nema? Da vam kažem, problem je u tome što sud olako ulazi u takve situacije. A zašto? Zašto? Pitanje nestručnosti. Mora se vidjeti kakve su to sudije ili tužioci kojima stalno padaju u optužnice. Znate, naravno da neko mora biti odgovoran. Naravno da milioni se plaćaju za neosnovana lišenja slobode. Milioni. Štete su ogromne. Sada? Sada, da. Poslije rata vi imate veliki to broj. Je novac svih građana, budžetski novac. To je budžetski novac, naravno. To je tema za istraživačko novinarstvo također. Intervju 20. Srijedom u 21 na BHT1.